Spomenka Čečura iz Bratunca već deset godina radi kao njegova teljica. Smatra da je ovaj posao za nekoga ko prije svega voli ljude. No njene ljubav su i životinje. U nastavku pogledajte prilog o ovoj plemenitoj ženi koju šalju kolege iz udruženja Prijatelji Srebrenice. Jeste li popili tablete? Kako se osjećate danas? Šta ćemo spremiti za ručak? Ovo su samo neka od pitanja sa kojima spomenka Čečura započinje svoj radni dan. Spomenka je geronto domaćica i kada spakuje sve što joj je potrebno za obilaza korisnika, kreće u akciju. Ljeti, zimi, po kiši ili snijegu. Ova plemenita žena svaki svoj dan provodi na terenu. Uzimam se odmah posla, vidim šta treba, Počnem da radim. Kod nekih e, dovršim ručak, dođem, eto, na primjer, kod neke bakce, ona nešto tamo sprema, jes, ja i to završim. Obavezno im donese im sad ovo kako je počelo, drva. Evo, u Fakovćima sam sa jednom išla u šumu da je skupljam drva. Mene to drži. Mene drži obaveza, o, obaveza prema nekim, prema nekome. Možda da imam i novčanu mogućnost lično da imam više novaca i svega, sigurno bi pomagala i novcem, ali eto opet nekako pomognem, odnesem kilu voća, donesem tim bakama, Uvijek im nešto. Iako je za svoj rad nagrađena sa 200 konvertibilnih maraka, spomenki ništa nije teško. Godinama je živjela u izbjeličkom smještaju, te kaže da se nagledala svega i da na neki način zbog toga osjeća dug prema drugima. Kako ja nekome da tražim 300 na primjer, maraka, a on zaradi 400. Šta će ta porodca jesti? koliko sam revoltna kroz, kroz život i, i, šta sam preživila i sve, ali ja opet sa smiješ, sa svakim fino. Da vi vidite kako narod na te bake žive i u je prljavšteni i u kakvom jadu. Iako dođem gdje je tako jako, jako zapušteno, gdje, ali ja dobijem, dobijem tih sredstava za higijenu, ja to opet s voljom uradim, ja od kupatla napravim, od crno kupatla napravim bijelu. Ja neću izaždu ga, ja ne napravim bijelo. I zato i sama sebe pitan kako imam, Neku tu volju i to, neka bi to samo malo preletela i tamo vamo, ali ja jok, ja to gledam da uradim, e, ako, ako su tri stvari da su urađene kako treba, da im omogućim barem čist krevet, e, čist, čistu posteljinu, ako ništa imam te posteljine što sam nadobijala u školi pa im ja onda donesem tako, donesem i zavio se gdje ću prat kad nemaš gdje da pereš. Uz kaficu i razgovor ova žena nađe način da pristupi ljudima. Kaže, poštovanje je najbitnije. Ja to se prilagodim situaciji. Šta ću odmah se ja stajem, vidiš kako sam ti ja ovo fino sredila, hoćeš da ti ovo, moraš da uđeš u njihovo, u njihov, u njihovo jednostavno da i možeš da priđeš. Pa doživljavala sam ja svašta. One vide, znaš koliko se ja i trudim i sve, pa neka mi da priglavke. Isplepe ona to nekako Haj joj odbi Ja to onda ne mogu Ja znam da je to njoj potrebnije neg meni Porodica Vujović koju spomenka redovno obilazi Ima najljepše riječi za ovu ženu Otac Rodoljub živi sam Sa nepokretnom kćerkom Dankom Dankina majka je umrla prije 15 godina Te od tada otac Rodoljub Preuzao brigu o Danki A pomaže im i spomenka Ne boli mene što je ona baka Nego šta je mene Mnogo sam noći proveo Stajući, gledam, pokući kolude, razmišlja teštač, djeta nije. Rako dobro, ja sam za kolonju, jer ne reći kažete. Valim puno spomenku, spomenka mi pomaže oko kupanja i tako. Mnogo puno puta smo drugarce, nas dvije, postoja društva, nemam. Pored poslovnih i kućnih obaveza, spomenka brine o sedam mačaka i tri psa. Smatra da je nemoguće biti dobar čovjek ako ne volite životinje. Ja ne bi mogla zamisliti život bez maca. Evo ovdje imam tri mace kod ove bake. I tri hranim evo ovdje. Imam svoju mašu dole u školi, isto je hranim. Nema mace i kuce u Bratomcu da ja nisam naranila. Isto. Umana bi bila još više. Da imam mogućnosti, ali nemam. Nemam nikako da neku nađem organizaciju ili nešto da mi pomogne. Malo su me veterinari pomagali što se tiče životinja. Pa koliko srce ima spomenka, ali i koliko srce je potrebno za zanimanje Geronto domaćice, procijenite i sami.